Na graničnim prelazima u Herceg Novom tokom novogodišnjih praznika zabilježen je povećan promet putnika i vozila zbog organizovanih dočeka u svim gradovima na Primorju. Po tom pitanju imamo neka povećanja koja su više bila izražena na graničnom prilazu Sitnica gledajući u pojedinim danima, s tim da je može se konstatovati jedna brojka koja je za svih 5 dana, obzirom da smo imali prije nove godine taj vikend koji je bio 29. 30. 31. kada smo imali dolaske, kasnije prvi i drugi, to je već danas, odnosno juče, vraćanje određenih gostiju. Tako da je za tih 5 dana na našim graničnim prelazima evidentirano i kontrolisano 51.000 putnika. Te brojke su nešto malo veće na Debelom Brijegu, 26.000, s tim što je na Sitnici bilo zabilježeno 22.000 lica i to imamo u pojedinim danima dolazaka i po 5.000 putnika na ulazu u Crnu Goru na graničnom prilazu Sitnice. Također, granični prelaz Kobila imao je određeni promet, nije bio previše izražen, oko 2.000 putnika je prešlo na tom graničnom prelazu. Kada se sumiraju sve aktivnosti koje se tiču rada granične policije, tokom novogodišnjih praznika sve je proteklo bezbjedno i profesionalno. Kod nas nisu bila duža čekanja na ulazu, a kasnije na izlazu, jer smo definisali neke zakonske mogućnosti kroz ubrzane procedure koje imamo za kontrolu. U pojedinim danima bila su veća čekanja na graničnim prilazima i susjednih zemalja gdje je dolazilo do ulaza određenog, odnosno tog broja građana koji su i lica iz drugih područja dolazili kod nas. Tako da u generalnom se može ocijeniti da je to stanje bilo povoljno i bilo je korektno što se tiče kontrole same na graničnim prelazima. Na graničnom prelazu Debeli Brijeg tokom novogodišnjeg vikenda pripadnici granične policije otkrili su i određene nezakonitosti. U jednom slučaju smo imali 4 falsifikovana specijalna pasoša Turske, pokušaj izlaska iz Crne Gore prema Republici Hrvatskoj na graničnom prelazu Debeli Brijeg je ta kontrola bila. Također imali smo i kontrolu jednog skupocjenog vozila koje je oduzeto na ulazu u Crnu Goru zbog potrage Interpola Velike Britanije. I to su te neke aktivnosti koje se tiču samih praznika. Tokom 2023. zabilježen je, kaže Kontić, povećan promet u odnosu na godinu prije za oko 30%. Ukupno za 2023. godinu na svim našim graničnim prelazima promet putnika bio 4.860.000. Kontrolisano je i 1.447.000 vozila. To su brojke koje pokazuju da je taj promet povećan u odnosu na 2022. godinu kada je registrovano bilo 3.670.000 putnika. Po graničnim prelazima za 2023. godinu to izgleda ovako, znači granični prelaz Debeli Brijeg 2.740.000, granični prelaz Sitnica 1.600.000 putnika, granični prelaz Kobila 501.000 putnika. Kada su u pitanju motorna vozila, 790.000 granični prelaz Debeli Brijeg, 490.000 granični prelaz Sitnica i 170.000 granični prelaz Kobila. To su u najkraćem ti podaci koji su, ja sam malo okvirno rekao ukupno, ali to su brojke koje su u par stotina još kada sabiramo sve ove dane koji su na završetku godine, tako da je to neka generalno ukupna cifra koja pokazuje taj promet. Predstojećeg prazničnog vikenda, kaže Kontić, ne očekuje se značajno veći promet na graničnim prelazima u našoj opštini. Nastupima Gorana Bregovića i Orkestra za svadbe i sahrane u Stifu i Alena i benda Ničim izazvan za doček, kao i koncertom Miroslava Ilića i Novih fosila, Herceg Novi se nakon 3 godine pauze vratio na mapu novogodišnjih destinacija. To je prije svega bio cilj da iskoristimo vrlo jaku konkurenciju i vrlo jaku promociju koja se, taj cijeli vrtlog promotivni od Dubrovnika do Bara, da kažemo, koji je odjeknuo u regionu i dijaspori i da budemo dio te priče, tako da smo uspjeli u tome. Mislim da, sudeći po posjeti, da su i sami koncerti bili vrlo uspješni. 31. je zaista bio fantastičan uz Bijelo dugme i predgrupu Ničim izazvan. Zaista možda čak i rekordni broj posjetilaca na toj novoj lokaciji koju smo identifikovali prije nekoliko godina za velike koncertske događaje.
Takođe, prvog je bilo zaista divno i imali smo tu sreću da vrijeme, odnosno ta kiša koja je prijetila negdje sve vrijeme, u stvari ne ugrozi na kraju kompletno dešavanje, tako da smo zadovoljni, postignute prije svega taj promotivni efekat koji će biti dugoročan, a i posjeta je bila fantastična. Programi na cijelom Primorju bili su veoma konkurentni, ali kako navodi Vuković, konkurencija je dobra. Konkurencija je poželjna, konkurencija je dobra, konkurencija te čini boljim i prije svega konkurencija radi u našu korist, a to jeste promocija regiona i čiji smo mi sastavni dio. Tako da je to u suštini bio cilj, uskočiti u taj voz i biti dio te priče, tako da apsolutno smo u tome uspjeli. O Herceg-Novom se pisalo, o Herceg-Novom se čulo i dio smo jedne ozbiljne priče, a to je nova godina i novogodišnja destinacija. Paralelno sa promocijom programa dočeka nove godine, Herceg-Novska turistička organizacija radila je i na promociji tradicionalnog praznika Mimoze. Ove godine smo neke stvari zaista na vrijeme odradili, kažem mi, mislim na kompletnu javnu upravu, tako da već tokom ljeta su izašli flajeri sa nekim osnovnim informacijama. Kao što znate, i u turističkoj organizaciji smo se potrudili da inoviramo u smislu same ponude, tako da će tu da bude i ledeni tobogan i bit će izložba koja je dogovorena sa muzejem Nikola Tesla. Dakle, radimo na inoviranju sadržaja, ali što se promocije tiče, ona je zaista ove godine počela na vrijeme i očekujemo rekordni praznik Mimoze. Praznik Mimoze počeće 15. februara abrumom, odnosno najavom svih svečanosti i događaja koji očekuju Novljane i goste, sve do 3. marta. Na otvaranju će nastupiti Halid Bešlić, a na završnom koncertu nastupit će Prljavo kazalište. Najavljeno povećanje minimalne penzije na 450 eura podržava Savez udruženja penzionera Crne Gore, ali predlaže vladi da poveća i ostale. Predsjednik te organizacije, koja broji 90.000 članova, Branko Vešović, kazao je za Pobjedu da su se već od 2016. godine aktivno zalagali za povećanje najnižih penzija. Vešović ističe važnost pravednog pristupa povećanju penzija i poziva nadležne da pronađu odgovarajuće rješenje, te da ne smiju zanemariti korisnike srazmjernih penzija. Savez udruženja naglašava potrebu uvezivanja prosječne penzije sa prosječnom platom u Crnoj Gori u odnosu 1,65%, te poziva nadležne na ozbiljno razmatranje njihovih predloga kako bi se postigla dugoročna i održiva pravičnost u penzijskom sistemu, zaključio je Vešović. Sve vrste goriva od jutra biće skuplja od 1 do 2 centa, saopšteno je iz Ministarstva energetike i rudarstva. Kako je navedeno, Euro Super 95 i 98 poskupit će po 2 centa i koštaće 1,48, odnosno 1,52 eura. Eurodizel će poskupiti 1 cent i u naredne dvije sedmice cijena će mu biti 1,43 eura. Za isti iznos poskupit će i lož ulje koje će koštati 1,4 eura. Posljednje promjene cijena bile su 19. decembra, kada su sve vrste goriva pojeftinile 4 do 5 centi. Saglasno odredbama uredbe o načinu i visini elemenata na osnovu kojih se formiraju maksimalne cijene naftnih derivata, naredni obračun će se obaviti 15. januara, a eventualno izmijenjene cijene naftnih derivata važit će od 16. januara. Iz Sekretarijata za komunalne djelatnosti obavještavaju da će sutra i prekosutra 4. i 5. januara od 9 do 17 sati biti zabranjen saobraćaj na putu ka Mojdežu od raskrsnice za Sušćepan do Ratiševine. Na ovoj dionici puta u toku je uklanjanje kamenog nasipa iznad lokalnog puta, zbog čega dolazi do povremenih izmjena režima saobraćaja. U periodima zabrane mještani mogu koristiti putni pravac ka Sutori preko tijesnog klanca. Uprava za kapitalne projekte raspisala je novi tender za izbor izvođača koji će raditi rekonstrukciju i dogradnju objekata dnevnog centra za djecu sa smetnjama i teškoćama u razvoju u Sutorini.
Vrijednost javnog poziva je 725.000 eura. Tehnički rok za završetak predmetnih radova je 180 dana od uvođenja izvođača radova u posao, a ponude se dostavljaju do 1. februara. Dogradnju dnevnog centra prethodno je najavila sekretarka za lokalnu samoupravu Vesna Samardžić. Riječ je o inicijativi da osobe starije od 27 godina dobiju prostorije za boravak tokom dana. Za ovaj servis trenutno se koriste prostorije nevladine organizacije Nova šansa u zgradi Novljanke. Institut za javno zdravlje Crne Gore je od novembra do kraja 2023. godine registrovao 209 slučajeva oboljevanja od velikog kašlja. Kod 165 oboljelih bolest je potvrđena laboratorijskim putem, dok je kod 44 osobe prijavljeno oboljevanje na osnovu razvoja karakterističnih simptoma bolesti nakon bliskog kontakta sa oboljelom osobom. Najveći broj slučajeva, 143, je u Podgorici, dok je u Herceg Novom registrovano 5 slučajeva oboljevanja od velikog kašlja. Vakcinacija protiv velikog kašlja kontinuirano se sprovodi u redovnim terminima, radnim danima, kod izabranih ljekara za djecu. Iz Instituta za javno zdravlje Crne Gore apeluju na stanovnike da tokom prazničnih dana budu dodatno pažljivi i primjenjuju opšte mjere prevencije u cilju smanjenja rizika za prenos velikog kašlja, ali i ostalih respiratornih infekcija. Brojni kulturni sadržaji u organizaciji javne ustanove kulture Herceg Fest nastavit će se i u narednom periodu. Nakon što je prošle godine ponovo počeo da radi bioskop, te prikazana brojna domaća i svjetska ostvarenja, i ove godine Novljane i goste očekuje bogat filmski program. Tokom ovog mjeseca bit će premijerno prikazan drugi film Novljanina Ivana Marinovića. Premijera filma Živi i zdravi održat će se ovdje 30. januara. Dakle, potrudit ćemo se napravimo stvarno jednu gala premijeru, kako taj film i zaslužuje. Ostvario je priličan uspjeh na festivalima na kojima je već bio, tako da se tome radujemo. Odmah u nastavku imat ćemo i filmsku projekciju u okviru mreže festivala Jadranske regije, tako da eto, nastavljamo taj kontinuitet i to nam je bitno da stalno imamo, dakle, da Novljani mogu redovno da idu u bioskop i da zaista ne zaostajemo za drugim centrima i da se sva najnovija ostvarenja prikažu ovdje. Novska publika prošle godine uživala je i u bogatom pozorišnom repertoaru, a pozorišni život u gradu bit će i ove godine živ, kvalitetan i dinamičan. Već za praznik Mimoze imamo 21. februara gostovanje Biter teatra i hit predstave Bilo jednom na Brijunima, u kojima glavne uloge igraju Milan Marić i Bane Trifunović. Nakon toga imamo dogovore sa Zvezdara teatrom, gostovanje predstave Osama Kasaba u Njujorku po tekstu Vladimira Keclanovića u režiji Darka Bajića. I potrudit ćemo se da nastavimo i dalje tako. Započeli smo saradnju i sa Jugoslovenskim dramskim pozorištem. Mislim da će prva predstava biti Gospođica u kojoj glumi Nataša Ninković i tako dalje. Sa Subotičkim pozorištem također planiramo saradnju i tako potrudit ćemo se da se nekako raširimo i moja želja da zovemo i pozorišta iz Bosne i Hercegovine, iz Banja Luke i Sarajeva i naravno u saradnji sa Hercegovinskim pozorištem i sa urednicom pozorišnih programa. Sada ćemo se baš posvetiti pripremama za tu sezonu, a ona će raditi naravno i selekciju najznačajnijeg nama događaja HAPS-a, Hercegovinskih aprilskih pozorišnih svečanosti. U javnoj ustanovi kulture nastoje da privuku najmlađu publiku, a to će nastaviti i u narednom periodu organizacijom dječjih predstava. Trudimo se da svakog mjeseca barem jedna predstava bude namijenjena djeci, tako ćemo i nastaviti i kao što ste rekli, upravo je to važno da djeca steknu naviku da dolaze u pozorišto i to ne samo ona najmlađi, nego ćemo se naročito posvetiti osnovcima i srednjima.
srednjoškolcima. Zato smo i napravili jedan plan da u saradnji sa svim školama dovedemo neke predstave, recimo lektire neke, koji da bi djecu podstakli, ne samo da osjete koliko su to živa djela i koliko je važno i čitati i ići u pozorište. Jedan od ciljeva brojnih književnih programa organizovanih u Herceg Festu bio je pokazati važnost dobre knjige. Stoga su se odlučili da pokrenu program Pisci o piscima. Prvi gost će nam biti također jedan od dobitnika Andrićeve nagrade, Dejan Stojiljković. Posle toga imamo niz imena i jedan projekat opet namijenjen mladima, jer mislim da je veliki problem to što mladi nekako su ostavljeni ovim modernim tehnologijama i to, a meni, pošto sam profesor po zanimanju, meni je jako važno da ih njih nekako podstaknemo i da vide da postoji neki drugi svijet i da bez toga je, kao što bi rekla Mirjana Bobić-Masilović, stvarnost nije dovoljna i književnost može da popravi život. Tako da ćemo imati jedan projekat Pisci o piscima, gdje ćemo pozvati pisce koji su pisali o velikim književnicima. U javnoj ustanovi kulture Herceg Fest nastavljaju sa dobrom praksom, te prema riječima Ateljević, Novljane očekuju veoma zanimljivi i različiti sadržaji i u narednom periodu. Na Bini u Porto Novi Marini večeras će nastupiti Dubrovačka klapa Kaše uz podršku lokalne Kastel Nuovo. Dubrovačku klapu, koja nosi ime po lukobranu Kaše koji se nalazi ispred stare gradske luke, a simbolizuje klapu kao lukobran višeglasnog pjevanja Dubrovačkog kraja, publika u Herceg Novom imala je prilike da čuje na Međunarodnom festivalu klapa. Početak programa je u 20 sati. Sjutra večer, također od 20 časova na istom mjestu, nastupa svjetski poznati DJ Burak Jeter. Novska novogodišnja fešta bit će nastavljena večeras u Parku Boka. Za muziku će od 19 časova biti zadužen hercegnovski DJ Nesuno. Posjetiocima je na usluzi i klizalište koje je otvoreno svakog dana od 10 do 20 časova, a cijena je 3 eura za 20 minuta klizanja, kao i interesantne delicije za koje su zaduženi ugostitelji u advent kućicama. Organizacije Driličarskog saveza Australije, u Adelaidu se održava jedriličarska regata na kojoj učestvuje 112 najboljih jedriličara svijeta, a među njima i naš takmičar Milivoj Dukić. Takmičenje u Australiji je priprema za svjetski šampionat koji je na programu od 24. januara ove godine. Lijepa vijest stiže nakon prve dvije regate koje su uvožene danas. Naš najbolji jedriličar Milivoj Dukić nalazi se na drugom mjestu, iza Italijana Lorenza Čavarinija. Danas je upravo završeno prvi dan otvorenog prvenstva Australije. Dvije regate po izazovnim uslovima promjenjivog vjetra. Zadovoljan sam s prvim danom, odigrao sam ovako dosta dobro, dosta stabilno, gdje sam zabilježio dva dobra ulaza, drugo i treće mjesto u svojoj kvalifikacijnoj grupi. U ukupnom plasmanu poslije prvog dana nalazim se na drugom mjestu, što je ovako dosta dobro. Zadovoljan sam i preostaje još 5 dana jedrenja, tačnije 2 dana kvalifikacija i 3 dana finalnih jedrenja, tako da prvenstvo je tek počelo i nadam se da ću držati dobar ritam tokom cijele sedmice i ostvariti zadovoljavajući rezultat na ovaj regat. Do kraja takmičenja u Australiji ostalo je još 5 takmičarskih dana, odnosno 10 regata. Naši najbolji vaterpolisti doputovali su u Dubrovnik gdje su odradili trening na bazenu, na kome će se sutra sastati sa selekcijom Francuske u prvom kolu europskog šampionata. Prvi meč na šampionatu Europe nosi svoju težinu, ali selekcija Crne Gore u duelu protiv Francuske ipak apsolutni favorit. Sigurno neće biti lak meč, prije svega jer je prvi meč na turniru, a drugo, kao što svi znaju, nove su grupe Europsko prvenstvo, tako da svi rivali su teški, već na startu igramo protiv Francuske, jedna ozbiljne ekipe, naročito s povratkom Bodegasa,
jedna ozbiljna ekipa i sigurno da smo favoriti u tom meču, ali ćemo morati maksimalno ozbiljno da shvatimo tu utakmicu. Jedna onako kompaktna ekipa, sigurno će biti veoma nezgodno, međutim mislim da smo mi favoriti u tom meču i da ćemo se potruditi da zatvorimo te neke njihove udarne igle i da mislim da bi trebali da otvorimo takmičenje sa pobjedom i da idemo korak po korak od protivnika do protivnika. Evropsko prvenstvo je kvalifikaciono za šampionat svijeta koji se igra već narednog mjeseca u Dohi, ali i za olimpijske igre u Parizu. Dugo je prvenstvo i bit će tu dosta prostora i za naš napredak. Nadam se da ćemo biti, kad se ta grupa završi, u najbolje mogućoj formi za te mečeve na ispadaju. Mislim da ekipa prilazi nekim najboljim godinama, grupa već 3 godine zajedno i mislim da imamo čemu da se nadamo. Ako pružimo partije kao što su bile prošlo ljeto i da probamo ti nekim ključnim momentima da bolje reagujemo iskusni i da privedemo te mečeve na našu vodenicu. Duel prvog kola evropskog prvenstva u Hrvatskoj igra se protiv Francuske u Gružu u četvrtak sa početkom u 17 časova. Nakon Francuske slijede utakmice za Španijom 6. i Hrvatskom 8. januara. Direktan plasman u četvrtfinale izborit će dvije prvoplasirane selekcije u grupi.